Dobar dan. Evo, ja ću danas imati prezentaciju Strah i izlječenje. Na koji način se ovo dvoje zapravo može povezati i o čemu ću ja zapravo pričati, vidjet ćemo kroz nekoliko minuta. Malo iznenađujuće ayahuasca. Zašto sam uopće izabrala ayahuasku kao temu povezanu sa strahom? Zato što na sam spomen riječi strah palo mi na pamet jedan od najvećih ljudskih strahova, a to je strah od smrti, zatim strah od ludila, strah od gubitka kontrole, strah od nepoznatog. Na neki način sam razmišljanjem došla do same ayahuaske, odnosno psihodeličnih iskustava koja se u zadnje vrijeme jako puno proučavaju, posebice u modernoj psihijatriji, ali postoji takozvani ayahuasca retreats na koje idu ljudi i na kojima zapravo žele proživjeti jedno duhovno iskustvo. Što zapravo sama riječ ayahuasca znači? Dolazi nam iz ayahuasca, to je iz kečuanskog jezika, od kečuanskih indijanaca koji su starosjedioci u Americi, i aja u njihovom jeziku znači duša, dok vaska znači loza, tako da bi se sama ayahuasca mogla prevesti kao nekakva biljka duše. Glavne komponente ayahuasca koje su zaslužne za njeno ovakvo psihodelično djelovanje su DMT i druge molekule, znači koje inhibiraju razgradnju DMT-a. DMT ili ti dimetiltriptamin je halucinogen, sličan je serotoninu, psilocibinu i melatoninu, koji su nam poznati naravno kao hormon sreće, psilocibin iz magičnih gljiva te melatonin u procesima spavanja i samih snova. Što nam to govori zapravo o njemu? To što je on halucinogen znači dovodi do izrazitih, posebice vidnih halucinacija u ljudi koji ga konzumiraju, te različiti objekti tim osobama postaju intenzivnijih boja, nepravilnih rubova, te osobe mogu doživljavati različite halucinacije od onih loših gdje oni haluciniraju nekakva demonska, odnosno demonska bića, odnosno zle duhove, ili nekakve božanske osobe koje ih provode kroz njihov život i ukazuju im na ono što eventualno rade krivo. Također, osobe izložene DMT-u mogu iskusiti iskustva slična kliničkoj smrti ili čak iskustva odvajanja svog vlastitog tijela. Kako DMT djeluje? On je ligand za serotoninske 5-HT2 receptore. Što znamo kako djeluje, znači slično serotoninu, dok kao ligand za sigma-1 receptore on ima protuupalno djelovanje, što mu daje zapravo tu mogućnost da se koristi kao eventualni lijek u psihijatrijskim bolestima za koje znamo da se u zadnje vrijeme stavlja naglasak na to da su to zapravo sve upalne bolesti protiv kojih se treba boriti protuupalnim lijekovima. DMT se dobiva iz najčešće iz biljke Psihotria viridis, od nje se koriste znači listovi. Drugi dio, osim DMT-a, znači za samu pripravu ayahuaske, čine karbolini. Oni su MAO inhibitori, odnosno inhibitori enzima koji razgrađuju DMT. Sam DMT kad bi se konzumirao kao takav bez karbolina bio bi nedovoljno aktivan u našem organizmu i ne bi zapravo nikada dobili ovakve psihoaktivne efekte kakve se dobiju u samoj ayahuaski. Jedan od karbolina je i inhibitor ponovne pohrane serotonina, to je ovaj tetrahidroharmin, i on nam zapravo omogućava da serotonin ostaje dulje u organizmu i da dulje djeluje. Sami karbolini dobivaju se iz kore drveta koje se zapravo naziva ayahuasca, i ta kora se struže, pomiješa se s onim lišćem Psihotrije viridis, te šamani koji su educirani za ovakve postupke zapravo naprave mješavinu koju onda kasnije tijekom ceremonije ljudi piju i iskuse svoja duhovna iskustva. Ovdje vidimo jednog šamana tijekom ceremonije. Dakle, sama ceremonija nije isključivo pijenje ayahuaske, nego je bitno i to duhovno vodstvo
Oni tijekom ceremonije plešu, pjevaju, zazivaju različite prirodne duhove, osobe koje konzumiraju ahuasku, dovodi zapravo u stanje u kojem oni čiste i svoje misli i svoj organizam. I zato vidimo ovdje kod ovih ljudi na ovoj slici da su oni počeli, da oni zapravo počinju povraćati tijekom tog iskustva, te se na taj način njihovo tijelo čisti od lošeg. Sama ajahuaska nije baš ugodna za piti i taj prvi dio ceremonije je uvijek neugodan za osobe koje konzumiraju ajahuasku, što psihički, što fizički. I još u prezentaciji možete vidjeti, znači, kako izgledaju te vizualne halucinacije, kako su te boje intenzivne, te kako se javljaju razni geometrijski oblici. Od mogućih upotreba u psihijatriji, DMT, odnosno ajahuaska, još uvijek nije zaživjela, upravo zato što ima različite kontroverze oko njenog korištenja, no uvidjelo se da u društvima u kojima se ajahuaska ritualno koristi, znači u Južnoj Americi, u različitim crkvama, se vidjelo da ljudi koji su njihovi članovi nemaju tolike razine ovisnosti, pogotovo o alkoholu, i da su manje agresivni, pa se to kasnije proučavalo i došlo se do pet bitnih faktora kako zapravo ajahuaska može dovesti do smanjenja ovisnosti. Dakle, ona može djelovati kao serotoninski agonist i preko toga inhibira lučenje dopamina, a znamo da nam je dopamin najvažniji zapravo za puteve nagrađivanja koji su nam osnovica zapravo svake ovisnosti. Samim time slabe se sinapse koje dovode do ovisnosti, dakle te dopaminske sinapse na neki način se prekidaju i slabe, te osobi sve teže i teže ponovno krenuti na taj put ovisnosti. Zatim, tijekom samog iskustva doživljavaju i introspekciju, te neki psihoterapijski način zapravo ta ajahuaska djeluje na te ljude kako bi prestali zapravo uzimati sredstva ovisnosti. Osim za liječenje ovisnosti, potencijal pokazuje i za liječenje rezistentne depresije, znači one koja ne reagira na lijekove, pa kao jedna od posljednjih linija liječenja se zapravo mogu koristiti i psihodelici, što se sad proučava, dakle u malim dozama pokazuju obećavajuće rezultate. Što nam kaže magnetna rezonanca? Znači, na prezentaciji možete vidjeti koji su to dijelovi mozga najviše aktivirani tijekom konzumiranja, odnosno nakon konzumiranja ahuaske. Vidimo da je u inzuli povećana, zapravo preko inzule povećana aktivnost i njene povećane aktivnosti i povećana svjesnost o samom sebi i svojem životu. U prefrontalnom korteksu je također povećana aktivnost, te osobe imaju kognitivne odgovore, odnosno imaju povećanu pažnju i radnu memoriju, dok je u amigdali, koja je odgovorna između ostalog i za naše negativne emocije i agresivnost, zapravo smanjena aktivacija. Te osobe nakon konzumiranja ajahuaske mogu biti puno socijalnije, optimistične i otvorene za druge ljude i nova iskustva. Zašto sam ja uopće pričala o ajahuaski i strahu? Zato što je jedan znanstvenik zapravo izjavio da je ajahuaska kao jedna ubrzana intenzivna psihoterapija. Dakle, u tom iskustvu intenzivnog straha kojega osobe doživljavaju, one zapravo se nauče izboriti protiv tog straha. Dakle, osobe opisuju najčešće da su osjećale strah kakav nikad prije nisu osjećale, da su svi oni strahovi koji su ikad u životu osjećali zapravo skupljeni u taj jedan trenutak koji može nekad trajati i godinama, bar se tako osobama može činiti. No, nakon tog straha koji je nužan zapravo za to, za sve dobrobiti ajahuaske, kod njih se
javlja znači utišavanje ega, smanjuju se njihove obrane, osobe se mogu susresti sa svojim traumama iz prošlosti te preko toga ih mogu na neki novi način rješavati i isto tako osobe doživljavaju kreativniji pristup problemima, znači to je opet bitno u liječenju ove rezistentne depresije, dakle da iz nekog drugog ugla se može pogledati na vlastiti život. I ono što bi za kraj rekla, naravno da mi sad nećemo svi otići u Južnu Ameriku na Ayahuasca retreat, ali bitno je da se procijene zapravo nove i prihvate nekakva nova razmišljanja u medicini i da se na sve ne gleda sa tolikom skepsom.